بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشا دروغا سزونا فورانو سان ونصنا ناستبك إذنك طولوين على طريقك كومنتارنا تحاوية وزبيركو odnosno njegovu poslanicu o akidi. Od najbitnijih stvari koje smo govorili u prethodnom periodu i ono što se najviše tiče jednog muslimana, treba se tiče jednog muslimana kao osnova njegovog vjerovanja i ubeđenja, jest podjela tevhida. Između ostalo mi su rekli tevhid sidira, tevhid uluhije, tevhid rububije i tevhid esma wa sifat, to jeste Allah subhanahu wa ta'ala pravo na ibadet, to jest da ga obožavamo, zatim te vidu robu bije da on jedan jedini gospodar tvora stvoritelj koji daje život, smrt i obskrbu i to i slično. I tevhid esma wa sifat jest tevhid vjerovanja Allaha, lipa imena i njegova savršena svojstva. Ove stvari su usko povezane jer kada recimo govoriš ili govorimo o tevhidu robu bije, to jest Allah džalaluhu stvoritelj i da je on taj koji daje, na primjer, život i smrt i obskrbu i on, dakle, onaj, oduzima i beričet i tako dalje. Zbog svega toga samo on zaslužuje i zbog onih savršenstava koje dolazi kroz, opisane kroz njegova imena, njegova svojstva, samo on zaslužuje da je obožavan i odatle i tevhidul uluhijet. Što znači da bilo koji vid praznovjerja nije u islamu prihvaćen, jer ne može se čovjek bojati, kaže, bojim se Boga i ptica. Znaš. Ili recimo, zahvala pripada Allahu i tebi. Želim se zahvaliti Allahu i tebi. Ne. Uvijek treba koristiti tebi. Zahvaljujem se Allahu pa tebi. Ili se kaže zbog Allahove milosti pa je poslao tebi pa si mu radio to i to. Allah rješava da uspjeha da tvojim rukama ja uspjeha. Razumijete li? Ili recimo čovjeku nije dozno reći sve sam zaradio svojih 10 prstiju. Šta će reći stolari i tesari? Sve sam zaradio sa svojih 7 prstiju. Ja. Dakle, ne može se to pripisati sebi, nego se svaki fadlo vrijednost uspjeh pisao Allah te barekata. To sve spada u akidu, dakle u vjerovanje, ubeđenje. I onda smo mi govorili o različitim sektama, kako oni smatraju, kako jel tumače Allahova svojstva, kako tumače Kur'an, postoji različita interpretacija. Govorili smo o tim na NSL-a, sam se posjećamo od prošle sezone. Večerašnje naše druženje, počnijemo sa riječima, dakle autora Rahmela Tali kaže, i imenujemo svakog onoga koji pripada našoj kibli muslimanom, mu'minom. Sve dok budu ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i sa čim je došao priznavali i sve ono što je rekao i obavijestio, oni budu vjerovali. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj ko bude klanjao naš namaz, okretao se našoj kibli, je ono što mi, dakle, zakoljemo od dozvoljenih životinja, on je musliman, njemu pripada ono što pripada nama, njegova obaveza što je i naša obaveza. Također, autor Rahmetullah Teala kaže, on želi ovdje da istakne kroz ovaj, dakle, onaj govor da su islam i iman jedna stvar u ovome kontekstu. Dakle, u ovom kontekstu. I da musliman ne izlazi iz islama zbog počinjenog grijeha, osim ako taj grijeh ne bude, dakle, onaj, smatrao halalom. Međutim, tačno je reći da čovjek ne izlazi iz islama zbog svakog grijeha. Jer ima grijeha, dakle, širki grijeh. Kada čovjek svjesno počini, počinio je kufr, izlazi iz islama. Međutim, imate nešto što se zove el-udhr bil-džehl, opravdanje zbog neznanja, dok da ti ljudi ne dopire dava, dok ne dopire poziv, znanje i to je slično. Ti ljudi imaju opravdanje, kažu ja nisam znao, mada u današnje vrijeme u kojem mi živimo nema niko a da nije informisan. Kaže dalje, o Allahu se ne raspravljamo, niti vodimo rasprave o Allahu džellešanuhu u vjeri. Šejh rahmehullah ta'ala ovdje hoće da kaže da svaki govor dogmatičara, oni koji su postavili dogme, koji kakve šubhe, sumnje i tako dalje, je pokuđeno, jer kogod govori o Allahu džellešanuhu bez znanja, on snosi grijeh. Jer, šta je, ja sjećate, kraj dakle, naše prve sezone kad smo govorili, da je naše vjerovanje uokvireno u onome ajetu, amen rasul. Poslanik je povjerovao, amen rasulu, bima uzive lehime rabbi i moj mominum. Povjerovao je poslanik i vjerim svoj ono što je došlo na njegova gospodara. Kulu namene bilahi, moj meleke. Tako sam završio, ako sjećate, prošlo zadnje predavanje. Dakle, svi su vjerovali Allaha i Jesu i spominu svoje knjige i meleke, tako dalje. I to je, dakle,
Zato se islam zove islam, predanost. Islam ili istislam, da se predaš Allah subhanahu wa ta'ala. Neko će reći, jeste li musliman toliko ograničeni? Mi nismo ograničeni. Dakle, Allah dželešanuhu vrijedni je nešto što zove razum. Jer je Kur'an ispunjen ajetima gdje Allah dželešanuhu kaže oni koji opomenu primaju, oni koji razuma imaju, onima koji imaju dato znanje, tako dalje. Allah ističe razum. Međutim, razum mora stati kod granice Kur'ana i Suneta. To jeste, ne raspravljaš o islamu, zašto u islamu došlo ovo ili ono, jer smo također spomenuli, se sjećate, nije nužno poznavati svaku mudrost svakog ibadeta. Dakle, spoznati mudrost svakog ibadeta. Dakle, mi znamo da je post koristan, mi znamo da post jača ima, mi znamo da post slabi čovjeka, da ga odvraća onaj od grijeha, od loše misli i tako dalje. Mi znamo da se ne može spojiti namaz ona i loša djela, nemoguće da čovjek ide u džamiju i da klanja, osim ako nije patetičan, dakle skroz, da kažem u tom smislu patentan, onaj, da ide džabi u džamiju, a ovamo da bude lopu, da krade, da laže, dakle ne, te dvije stvari ne spojime. Zašto? Ilan Čanu kaže, ima salate tenha, ne pahčava munker. Namaz sprečava razlad i zlo, što znači da namaz treba da bude odgoj. I odatle, ili od tuda, i dolazi sama ta privrženost vjeri, ili pobožnost, što bi značilo pobožnost pridržava njega što je Allah naredio njegov poslanik i onoga što je klonica od onoga što je Allah zabranio njegov poslanik. Odatle dolazi privrženost vjeri, ili počinjenost vjeri, ili sama pobožnost. Jer ne može biti pobožan čovjek koji visi po kafanama, kladionicama, ili onaj koji kradi, onaj koji vara, onaj koji non stop laži, znači da on njega namaz, njega vjera nije odgojila. E tu se postaje drugi problem, to jeste, on nije izišao iz okvira islama, čovjek ostaje u okviru islama, ali on nije odgojen, nije, ne ide prema savršenstvu. Jer smo mi govorili o stepenima, dakle ima nešto što se zove spoznaja, dakle saznanje, spoznaja, naukovanje, vjerovanje, ubjeđenje itd. A ovam imaš stepene. Islam, to kad se uđe u islam sa šehadom, zatim dolazi iman, to jest usavršava se vjerovanje čovjekov i onda dolazi se do deređe ihsana, to jest obožavanje Allaha dželešanuhu kao da ga vidiš, jer ga ne vidiš, ti znaš da on tebe vidi. Također Ebu Hanife rahmehullahu ta'ala jednom prilikom, odnosno prenosi se od njega da je rekao, nije dozvoljeno nikome da govori o Allahovom biću bilo šta, osim onoga čime je sebi Allah subhanahu wa ta'ala opisao. Kaže Subki, ovo se odnosi da čovjek se, dakle od čovjekove kulture, njegovog edeba, treba se prepustiti tekstovima Kur'ana i Suneta. To je zašto, kako, na primjer imate, kad se nađe centralne halke, velike halke gdje dolazi svako, gdje je nemoguće kontrolizati ljude, niti njihove riječi kad digne ruku, ti moraš njega sadašati od kulture. I onda postavi rašta pitanja da buvaci šuhu. Govorit ću vam i o tim stvarima, spomnijet ću neki od tih primjera. Ali, dakle, ono što se očekuje od čovjeka jeste, neko je slijepo slijedi, nisu slijepo slijedjenje. Jer u akidi, kada je riječ o akidi, nema rasprave. Mi možemo raspravati u fiku, sjećati se da smo govorili, u fiku oko mesela, dakle, pitanje gdje postoje razilaženje, postoje više mišljenja. Nemoguće je nekoga prisutiti na svoj stav. Ti možeš, imaš pravo reći, ja smatram, ja mislim, ja vidim, ja, to je moj stav. Ali da ga namećeš nekom drugom tamo sa druge strane, to je neprihvatljivo. Jer onda je to bilo faktički prisiljavanje, to je bilo učahurenje, konzervatizam. Dakle, čovjek misli samo da je ono pravo, da je samo njegov mezheb pravo, da je njegov pravac pravo, da je njegova džamija jedina ispravna džamija. Da je jedino njegov namaz, položaj namaza, položaj ruku namaz, položaj nogu, način učenja itd. Da je ono pravo, što je dakle neprihvatljivo u islamu zbog one raznolikosti, Allaha dželešanuhu milosti, Hvala što vam dao, a o tome ćemo nešto kasnije govoriti kada budemo govorili o Kur'anu. Također kaže, niti se rastavljamo sa sljedbenicima istine, bacivajući koje kakve sumnje, ili pre njih predočavati sumnje, da bi on sa nama morali te sumnje da rješavaju, to isto šubhe, da bismo mi ili privukli pažnju, ili pokušali da se uzdignemo iznad učenjaka. To jeste, on sam malo prije spomenuo, dakle dođe čovjek u halku i kaže, šta ti misliš o tome i tome? Ja kažem, ne mislim o njemu ništa, nisam živio sa njim, ne poznajem ličnost, čovjek je umro, nadamo se u islamu, i ona nešto kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, o vašim mrtvima pričajte najljepše, oni su otišli sa onim što su pripremili. To je nastav o mrtvim muslimanima. Dakle, kad musliman umre, o njemu se više ne priča. Kao što danas imate različite teorije, te uradio ovo, te podijelio državu, te potpisao, to je završena priča.
Dakle, evo sad vi živi, ako ste sposobni, vi nastavite dalje, pokušajte onaj učiniti kakav hajr, ispraviti onaj, ako su bile tuđe greške, mada je to samo stvar, kaže, politike, ali ne možete mrcima govoriti na negativan način, jer to samo pokazuje nekulturu onoga koji priča, spominje ili vrijeđa čast onog. Zatim kaže, o Kur'anu se ne raspravljamo, svjedočimo da je on govor od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je spustio povjerljivi ruh, to jeste Džibril, podučio ga je najuglednijim vjerovjesnik, odnosno poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je Allahov govor, ništa mu nije nalik od govora njegovih stvorenja, ne kažemo da je stvoren, niti se suprotstavljamo time i džmavu konsenzusu muslimana. Mi smo ovdje mnogo govorili o tome da je Kur'an i zašto je to Allahov smrta svoj su, zašto je to Allahov smrta govor, da muslimani, odnosno da ehlusunne vel džemaa prihvataju teorije da je Kur'an stvoren, kao što su to tvrdile, dakle, od Rezijskog prijeđa Džahmija i njima sličnih, i Matila i tako dalje. Iza svega toga, onaj, ne negiramo bilo kakve druge kirajete, jer su pred Allahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što dojeli predaje od Abdullah ibn Mesuda, radi onda je rekao, čuo sam čovjek kako uči ajet, čuo sam Allahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako uči taj ajet drugačije. Pa sam ga uzeo za ruku, osmuh od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spomenuli smo to pred Allahom, pa se kaže, osjetili smo da mu nije bilo drago što se o tome priča. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki od vas dvojice je u pravu, nemojte se razilaziti. Oni, kaže, koji su bili prije vas se razilazili, pa su ošteni. Ovdje ima jedna također vesela veoma bitna koju treba spomenuti, a to jeste kada čovjek dođe među jedan narod, mora dobro da pazi kakav stav će da iznese pred taj narod, ako taj narod nije navikao na taj stav. Između ostalog, mi počesto govorimo o življavanju suneta ovoga ili onoga na ovaj ili onaj način, ili recimo da staneš pred ljude pa da učiš nekakav kirajet na koji ja nisam naučio. Koji se kod nas kirajet uči? Ima poznat Asim, Osman. Jest, to je dakle taj redoslijed Anasim i tako dalje, kad se prenosi, imaš recimo varš, imaš rašte kirajete. Hele, mi se priča jedan šejh, otišao sam, dakle u njegovoj zemlji, otišao sam u jednu pokrajinu gdje se uči Hafsanasim, halalte, Hafsanasim. A ovo se zove Musaf Othmani. Hafsanasim. I tu i kod nas, i to je taj kirajet i kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini, to je najrasprostranjeniji kirajet. Što ti bija? Hafs Anasi. I kaže, odijem ja u jednu pokrajinu gdje se onaj uči Hafs Anasi. I ja uzmem, učim varš. Varš je malo teži kirajet. Malo drugačiji izgovor, naš izgovor. Imate recimo, kada govore, vi znate kao u nas, na primjer, kad se kaže mu'minun, ju'minun, imamo u hemze. A recimo u državama Maroka, Magreba, Arabskog, tamo tu je zovem kao juminun, muminun, tako nije nema hemzeta. I kad ih čuješ, rekao, ba, što ne griješ, ne znam učiti, rekao se da je hafiz. E, kaže ovaj šej, odim ja u drugu pokrajinu u svojoj državi i hoću ja da promijenim kirajet, učim ja, kaže, kad sam završio, kao jedan stari djeda, šta si to kao učio, kako to učiš? Kaže, učio sam, kaže, vrš, Allah kaj ne upotpunio tvoje potrebe, tebi ni toga tvog verša. Djeda se navijek i kaže, ja sam skontao šta sam uradio. E isto tako i sa stavovima. Ne možete drugi među ljude dolaziti sa koje njima nepoznatim stvarima. Primjer radi, ko šafija, kad se desi kakav belaj, među, odnosno muslimanima, dakle, ko su bila skoro ove poplave u Pakistanu, kad se onaj ratovi u muslimanskim državama, kod šafija, ko šafija se uči kunut, može se učiti na svakom ovom namazu, posebno kad riječ o namazima koji se naglas uči. Sabah, akšam, jaci. Uči se kunu dola. Kunu dola dala džan od kona i taj belaj. I sad uđeš ti, gdje su ljudi pretežno hanefije, 99% su hanefije, ili naučili su na ono što je od hanefijskog fika u njihovim državama, i ti bez da im objasniš, digneš ruke na zadnjem rekiatu, nakon rukua, jaci je lakšano. I ja sam sjedio i gledao, ja nisam klanio, to što sam onaj bio musafir, i ja sam došao u džamiju, gledam, ljudi neće digne ruke. Ja poslije imamo kada možda da je vam. Šta ste rekao? Znači kao učim kunut. Što rekao učiš kunut? Rekao, oni nisu navikli na to. Moraš ih prvo naučiti. Moraš prvo vidjeti u hanefijskom mezhebu kakav je stav hanefijskog mezheba. Jer hanefijskom mezhebu kunut se uči samo kad? Vitri. Na vitrama uči se u Ramazanu. Jel, uči se na vitrama pojedinačno u Ramazanu, ono kad imam predvodi. I znamo formu kako se ona uči kunut u hanefijskom mezhebu. Ne moraš da tu nisu prihvatno na to. I fakat, ja u razgovoru sa pojedinim ljudima, šta normalno uči?
praviš konfuziju. To nije dobro, nije prihvaćeno. Što se kaže, opće nije prihvaćena stvar. To nije opće prihvaćena stvar. Nepoznat sam ljudima. Tako da, ovdje vam poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemojte se razlaziti pa da budete zbog toga uništeni. Isto tako, kada se govori o mushafu. Mushaf, mi smo rekli, dakle, na zadnjem predavanju prošle sezone, mushaf je šta? Sjećate li se? Zbirka. On je zbirka sura. Kur'an je učenje, ono što mi kažemo Kur'an. Mushaf je kao zbirka, kada riječ mushaf označava zbirku. Mushaf kod ashaba je bio različit. U smislu da, postojalo da je neku sur stavio prije, neko kasnije. Ali ajete u surama i broj ajeta i broj sura koja ashaba sa nije, nema razilašenja. Osim kod Abdullah ibn Mesuda, da nije čuo ili nije htio da uvrsti dvije sure, koje je? Felek i Nas. Jer je mislio da su to dove. Ali kada je Omer radijallahu anhu izveo svjedoke za svaku, dakle svaki ajet i svaku suru izveo dva svjedoka, onda je Abdullah ibn Mesud onaj prihvatio da je to dio Kur'ana. Također, od njega se prenosi da su govorili kako dopušta da se mijenja riječ u Kur'anu po značenju, što nije bilo tačno. Iako u arapskom, na primjer, kad kažeš hodi, dođi, hajde ovamo, ima isto značenje. Hodi, dođi, hajde ovamo. Sve isto značenje ima. Ali to nije tačno, jer svi termini u Kur'anu, odnosno terminologija u Kur'anu je podudara, nema razilaženja o Allahu subhanahu wa ta'ala knjizi. Zatim kada kažem, svjedočimo da je on govor od gospodara, ono što smo dakle puno puta isticali, da je Kur'an je objavio Allah tabaraka njegov govor koji je objavio svojom poslaniku putem Džibrila i Džibril je prenosio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, podučavao ga suprotno od onoga što su tvrdili kurmuti ili haramiti, dakle pojedine sekte batinijske, kad kažem batinijske, to su dakle sekte koje ona ne ispoljavaju svoj dav javno u onom čovječanstvu, i kurmuti su bila na skupina koja je ukrala preko 20 godina crni kamen iz Kjabe i odijeli ga u današnje predjele Bahreina, Omana. Zatim, objavio ga svome poslaniku, ali smo rekli da jezik koji Allah Dželešanu govori nije arapski jezik. Dakle, Allah Dželešanu je tvorac ili stvoritelj svih jezika. Kur'an je objavio na arapskom, Tevrat objavio na kojem? Hebrejskom, jeste. Inđil je bio objavljen na starom aramejskom i tako dalje. Razumijete? Govorili smo o sahifama, govorili smo o knjigama koje su došle. Bilo je ukupno koliko? 104. Pa smo rekli koliko je Šisu, koliko je i tako dalje, Iris, koliko je Ibrahim, Musi. Dakle, Allah Dželešanu podučio Allahovog poslanika sasvim putem Džibrila i kao takav je prenešen musliman se ne razlikuju, odnosno ne razilaze oko niti njegove forme, niti onog toga da je Allahov Dželešanu govor, a stvoren nije. Zatim autor kaže, nikoga od sjedbenika naše kibli zbog grijeha ne proglašavamo nevjernikom, osim ako ga ne bude smatrao halalom, i ne tvrdimo da pored imana grijeh ne može naštetiti. Ovo ćemo sad jednu po jednu do njega sjelama spomenuti. Kaže, imenujemo, dakle, svakog pripadnika naših kibli muslimanima, vjernicima, sve dok budu ono što je Allah poslanik sa sam došao, budu priznavali, i ono što je prenio, budu vjerovali. Ovdje rahmetullah ta'ala govori o opasnim skupinama koje se pozabavile ljudskim grijesima, pa su proglašavali muslimane ili proglašavali muslimane nevjernicima zbog grijeha. Jedna skupina, a druga skupina, sasvim suprotno od njih, koji kažu pored imana grijeh ne može naštetiti. Murdžije. Dakle, imate haridžije koji zbog svakog grijeha, a murdžije kažu nijedan grijeh ne može naštetiti imanu. Iako je mnogo, dakle, hadisa Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u tom pogledu spominjat ćemo, dakle, u našem večerašnjem druženju pojedine hadise. Kaže, one skupine koje nikoga ne tekfire, dakle, proglašavaju nevjernikom od pripadnika kibli, oni, kaže, negiraju da postoji uopšte munafici. Čak što više idu do te mjere da na dunjaluku nema kafira. Međutim, među muslimanima mogu postojati skupine koje su gore kufra od jevrija i od kršćana, a one su skupine munafika.
Allah te bareke ve teala je na početku sure Al-Bakare, dakle na početku Al-Flanin, spomenuo sve kategorije. Kategorija koja je očito nevjernička, kafir, mušici, kategorija vjernika, totalni vjernika i kategorija koga? Munafika. Dakle, to su tri skupine. Zatim kaže, najbliže otpadnište, odmetište od Islama su sljedbenici svojih strasti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a kada vidiš one koji se rasprave našim ajetima, okreni se od njih dok prepusti ih, sve dok ne promijeni drugačiju temu. Zbog toga su imami, dakle, evo svetova džumata, se sustezali da ljudima sude. Sva ova priča se, dakle, kruži oko jedne osnovne teme, a to jeste da ne možemo tekfiriti ljude zbog svakog grijeha, a isto tako postoje određeni grijehi zbog kojih ljudi izlaze za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjere. Haridžije su malo prije spomenuo, oni dakle, tekfiri zbog svakog grijeha, a Mu'tezile su bile jedan stepen od njih. Pa kažu, ne, dakle čovjek nije izašao iz vjere, ali izašao iz imana. Dobro, kakva mu je kazna, kao vječni džehennem. Znači, među vas i Haridžija nema nikakve razlike, vi ste ga izveli iz imana, onaj, rekli ste da nije ušao u kufr, ali on vječno boravi u džehennemu. Također, kaže, ne tvrdimo da pored imana onaj, nešto ti grije, kao što su tvrdile murdžije, to jeste, oni tvrde, oni su totalna suprotnost od Haridžija. Kod nas u Bosni i Hercegovini, našim krajima je najviše, oni su danas je u veoma, veoma velikom dakle, obliku zastupljena ovaj akida Irdža. Ne mislim samo po pitanju Allah Džalšanu, njegovih svojstava i tako dalje, nego govorimo o ovim stvarima u potpunjavanju čovjeku imana, da li djela ulazi u sastavni dio imana, da li je iman, da li se iman povećava i smanjuje, da li je iman stabilan, kod Ebu Hanife iman je stabilan, ne može se povećavati i smanjivati jer svako povećanje smanjuje ukazuje na prijetodnu ili trenutačnu sumnju i to vodi u kufru. On nije bio rahmatalo pravo svojim stavom, jer kuranski tekstovi koji govori onima kojima se objavljaju naša ajtojnika povećava ima. Dakle, jasno je važno što vam istakle da se ima povećava i Allah poslanih sada Allah sve kad govori o iman, kaže ima svi 60-70 stupnjeva. Dakle, kako bude upotpunjavao te stupnjeve, odnosno ta dobra djela upotpunjava svoj iman. Problem je novatara, koji smatraju, odnosno koji želi Allahom svojom tijelom vjeru da uvedu pojedina tijela, misleći da će se na taj način približiti Allahom Dželešanu, a Allahom Dželešanu se ne može približiti osim s onim što je on propisao. Dakle, mi smo sad nalazili se sezone, kad se najviše isticati novotarije, kad se želi onaj, približiti, odnosno pokazati ljubav prema Allahom, poslanih sada Allahom sedem, uz simfonije, uz violine, uz koje kakve orkestre, bubnjeve, ovo ono, dakle, da ne kaže da se izražava gluposti, dakle, idolatrije i tako dalje, ali daleko od Islama i onoga, dakle, ne možeš jedati u naša tradicija. Hoćete naše tradicije pričate, onda saze šargije. Saze šargije su tradicija Bošnjaka, tako ili nije? To je tradicija Bošnjaka što se tiče sebaha i muzike. A što se tiče Allahove vjere, ne ima tu vezi tradicije. Tradicija može ići sa običajima. I u tradiciji je sve dozvoljeno, osim ono što se kosi sa Islamom. U onom trenutku kada dođeš do kuransko hadijskog teksta, tu tradicija staje. Ne možeš pripisivati, odnosno željeti sve od tradicije da uvedeš u Allahovu Dželešanu vjeru i da ti obojiš ili da primijeniš i uklopiš Allahovu vjeru onako kako tebe paši. Tu živio nije onaj prihvaćeno. Allah Dželešanu suri Keha kaže, reci hoćete da vas obavijestim onim čija djela propala, oni koji misle da dobra djela čine. Kul helu nebijukum bilaš serina amala. Reci, hoćete da se obavijestimo onima čija zdjela propala? Oni kaže, misli da ono što oni rade, da joj se nune su na, da oni radi dobra djela. Nije dobro djelo, jer svako dobro djelo se karakterisalo Kur'anom i sunnetom, kuranskim tekstom i sunnetom Allaha, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je u suprotnosti sa tim, dakle, nije mi žao, jer to je Allaha Dželešanu vjera, to je Allaha Dželešanu šerijat, nije prihvaćeno. To što neko pokušava da uvede u potplašt Islama, to je njegov lični problem. Također, autor Rahmehullah Ta'ala spomni, odnosno komentator spomni, kaže, predaj Debu Jusufa Rahmehullah Ta'ala, kaže, raspravio sam se s Ebu Hanifom, sve dok se nismo dogovorili, odnosno dok moje mišljenje, njegov mišljenje se nije uskladilo da onaj ko ustvari da je Kur'an stvoren je kafir. Ovdje govori o kufru onda koji to kaže. Međutim, kaže druga mesela,
da li je moguće tekfiriti određenu osobu. Pa da kažeš Mula Mustafa Hasanović ili taj i taj Mujo Atlagić kafir. Nima što pravo islamu govoriti. Dakle, god je čovjek živ. Dakle, zabranjeno je tekfiriti pojedinačno, osim ako ne postoji svi dokazi protiv njega, da je počinio kufr. Možeš reći da je počinio kufr, da je nevjernikom, ali ne možeš mu presuditi kakav je čovjek. To jeste, kažeš, za džehennema je. To niko ne zna, svima nas u nama. Da vam kaže, Allah, postavim sa Allah, sada, hodih su Rebu Hrebu i Alamanu, da su bila dva prijatelja u Benu Israil, iz Revićana, to jeste prvim generacijama Jevreja. Kaže, pa je ovaj dobri što je bio i bada, to pominje ovoga grešnika, jednom ga vidi u grijeva, njega pominje, kaže, pusti me, mene i moga gospodara. Kaže, jesi poslan kao čuvar za mene, dakle, da me non stop pratiš. Kaže, Allah te nikad neće oprostiti. I kaže, Allah je uspustio ga dvojicu, tuđi pred Allah, još ono i on kaže, Allah smutila, teb sam oprostio tvoje grijehe i učiš u moju milost, a teb sam poništio tvoja djela. Dakle, ovaj hadis govori o opasnosti suđenja o tome kakav je čovjek. To jeste, ne znamo mi šta je ko priprimio kod Allaha subhanahu wa ta'ala ili šta je ko zaslužio, odnosno šta će kom je Allah subhanahu wa ta'ala dati. I spomnjali smo onaj hadis da čovjek čita život, čini dobra djela, sve oko između njega i dženeta ne bude stanika dženetlija. Stanika dženeta. Čini dobra djela, sve između njega i dženeta ne bude koliko pijelja i tvojom da ga prestigne Allahova knjiga. Kada sjeća tog hadisa, pa kaže učini djelo od stanika dženema, pa uđi, kaže, u džahennem zbog tog djela. I suprotno, čita život čovjek čini djela od stanika dženema, sve dok između njega džena ne bude koliko je pijeden, pa učini djelo ostanika dženeta pa mora žena oprosti grije pa uđe u dženet, oprosti grije. Sjećate se primjera koji sam navodio, on je dakle prostitutke koja je napojila jednog psa i onoga čovjeka koji je uklonio smetnju sa puta. Bili su griješnici pa imala žena zbog tog jednog djela, ona je učinio, jeste, ona je oprostio njihove grijehe i uveo ih u dženet, odnosno naglasio da će Allah džešanu takvim ljudima onaj uvesti u dženet jer još niko od ljudi nije ušao u dženet osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Također, ono što je problem kod novatara kada je riječ o tekfiru, to jeste proglašavanje kao nevjernikom, jeste da su oni prisiljeni da kada uzmu sve tekstove Kur'ana i Sunneta, vidjet će da ima mnogo tekstova u kojima Allah subhanahu wa ta'ala, njegov poslanik, alejhissalatu vesselam, govori o tome da čovjek može nositi naziv, njegovo djelo može naziv kufra, ali nije počinio kufr. Kao na primjer što je bio Abdullah po nadimku Himar, zabavljao Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nasmijao Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali su ga često dali bičeve zbog alkohola. Pa jednom prilikom kad su ga udarali, jedan čovjek je rekao, udrte ga, Allah ga prokleo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj ga prokljati, nemoj pomagati šejtana pred njega, on voli Allaha i njegova poslanika. Dakle, ne znaš kako on voli Allaha i njegova poslanika, a čovjek će biti na svoj dan proživi sa njim sa koga voli. Također, Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o skupinama vjernika koji se pobiju, pa kaže, in ta'ifetani min al-mu'minina iftatanu, fasluhu bainahuma. Ako se dvije skupine muslimana pobiju, ona izmirte ih. A u hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže vrijeđanje vjernika je grijeh, a njegovo ubistvo je šta? Kufr. Jest. E onda on ovdje naglašava te stvari, isto kao što je Allah dželešanuhu rekao innama al-mu'minuna ihva, fasluhu bejna ihvajkum, vjernici su braća, pa popravite stanje vaše braće. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kad govori o kisasu odmazdi, فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنَ خِيْهِ شَيْءٌ Onaj ko mi bude oprešten od njegova brata. Dakle, džabe je što je ubio njegovog, dakle, neka iz porodice dijete ili brata ili amiš, tako dalje, ovaj namjesnik koji je osud kom je dao Al-Žešanu, takozvani sultana, da može naplatiti ili izvršiti odmazdu, on kaže, فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنَ خِيْهِ شَيْءٌ Ko svoje bratu nešto oprosti, opet ga, kaže, nije izveo iz okvira brasta, a ovo se govori o brastu čega? Brastu imana, a nije rodbinske veze. Jeste. Dakle, da ovdje se radi o riječima također kao što postoje određena djela za koja se može reći da je kufr mimo kufra. U metaforičkom, dakle, onaj kako da kažem, prikazu, ne misli se na, dakle, da kufr koji izveo čovjeka iz vjere. Kada se govori u arapskom jeziku kufr, što znači riječ kufr? Nezahvalnost. Poricanje nezahvalnost. Kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže vidio sam najviše stanovnika džehennema, koga? Žena. Zbog čega? Jekfurne lan u jekfurne lašir. Mnogo proklinju
i ne zahvalne su muževima. Jek fur ne, ne zahvalne muževima. Dakle, ovdje se ne misli na kufr nevjerovanje, neko misli na ne, nezahvalnost. Ili kad Allah Dželešanuhu kaže, oni koji ne budu sudili prema onome što je Allah Dželešanuhu objavio, oni su nevjernici, mušici, tako da je u tri rašta, ajte, u sura Maide. Pa, evo, jedan kažu, da se ovdje radi, kaže, o kufru mimo kufra. E onda pravi razliku, pa kažu, svaki vladar koji zanemari šerijat, misleći da je nešto od ovog svjetskih zakona ispravniji, on je nevjernik. I to se ne razilazi. Za razliku od onoga vladara koji zbog svoje slabosti, pritiska, kaže, ja znam da je Allah Dželešanuhu vjerozakon, znam da je njegov šerijat potpun, znam da je bolji i tako dalje, ali ja sam iskušan ovime, za njega se kaže da je onaj šta, griješnik. On će odgovarati za svoje postupke, ali reći za čovjeka da je nevjernikom i kao takvog proglaska nevjernikom ili već mu zaprijeti džehennemu, e to je već onaj opasna stvar, posebno za njegova života. A rekli smo malo prije, ljudi kada umru, kada odu na onaj svijet, mi o njima ne govorimo osim onom što mislimo da je najbolje. Kaže i svaki grijeh koji ne smatra halalom. Kaže se da je Udam ibn Abdullah sa svojim društvom pio alkohol nakon što je bio zabranjen. I onda su, kaže, uzeli Allah Dželešanuhu ajet kao dokaz. Oni koji vjeruju nemaju grijeha ako budu činili dobra djela za ono što budu konzumirali, pojeli, popili, ako se budu bojali Allaha, ako budu vjerovali i činili dobra djela. Dakle, dva puta spominje dobra djela i onaj iman. Kaže, pa su se Omer i Alija dogovorili da napišu Kudami, kažu, ako prizna onaj hormet, dakle zabranu alkohola, bit će mani. Ako ne priznaju, bit će pogubljeni. Jer negiraju haram. Zato kaže, malem jeste hele. Sve dok ne bude smatra da živi halalu. Te opasne riječi, rečenice se počisto mogu čuti kod naših ljudi. Pa kažu, nije grijeh ono što ulazi u usta, nego ono što izlazi u usta. Što znači, može se konzumirati čvarak i slanina i svinjetina i tako dalje i alkohol, to je kufr. To je kufr. I onaj ko kaže, grehota je hoda sa ženom da ne počne sa njom blud, to stoji u Kur'anu, to je kufr. Dakle, tog čovjeka treba samo opomenuti, onaj opomenuti jedan put, a onda gdje normalno gdje je Allah Dželešanuhu vjera, takvi ljudi, dakle, njima se daje šansa na te ovu, oni moraju biti, dakle, uklonjeni. Zbog čega? Jer oni lažu na Allahu vjeru. Takvih kod nas ima mnogo. Jer recimo, kada ljudi ohalanjuju danas kamatne kredite, kažu, muftije se složile, muftija rekao, ovaj rekao, ima fetva ovakva, ima fetva, nemojte lagati. Nemojte lagati niti muftija. Dakle, nema, dakle, kredita, ne postoji halal kredit u Islamu. Dakle, ne postoji halal kredit i ne postoji halal poslovanje sa bankom. Srazumijemo. I oko toga se može postići konsenzus. Među jednom sunetom od džematu. Među notarima ne znam. Jer oni, njima ništa nije ni uzeti kredit i ne razmišljaju o opasnosti kredita, odnosno opasnosti kamate i konzumacije kamate. Da je recimo najmanji grijeh kada čovjek počne 36 puta glup, ili počne grijeh sa svojom, počne glup sa svojom majkom. Da Allah Dželešanuhu ona će obznaniti rat, kaže Abdullah ibn Mesud, bit će proživljeni oni koji su konzumirali kamat, kao što Allah Dželešanuhu kaže, onaj, kao da ga je šeitan dodirnuo kad budu proživljeni s kaburom, tako će ustaviti lihvar. Kaže, doći na svoj dan, pa će mu Allah Dželešanuhu reći, dadite mu koplje. Kaže, hajde se bori protiv Allaha, pa će mu to biti, kaže, kazna još veća od kazne. Ili da neko dođe da halal, recimo slikanje i crtanje likova ljudskih, onaj, dakle, halal tebi, žive prirode, ljudi, životinja, čemu se onaj daje naličje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najžešći će biti, kaže, na sudnjem danu slikar, oni koji slikaju. Kada bit će dovedena na sudnjem danu, pa će se reći, haju dahnite, onaj duše, to je, pa neće moći, jer se kaže, jubahu ne halka Allah. Jani, oni se hvali pred Allahom kako oni stvaraju mimo Allah, subhanahu wa ta'ala. Vajari, kipari, tako da je, koji pravi onaj kipove. Dakle, sve te stvari ko kaže šta, nema to ništa, ili kada je dio naše tradice, naše kulture i muzika, o halali muziku, onaj ko halali alkohol, onaj ko halali kamatu, bilo koji vid kamate. Jedino što je Lema raspravlja oko toga, da li čovjek kojim treba spasti život ne može da skupi para, da uzme kredit, da se izvrši operacija, transportacija, pošto su velike te svote, da li u tom slučaju, kaže, da li opet je griješan. Neku rade opet je griješan. Ili recimo, otvaranje sihra sihrom.
ako, ne, ako se potroši sve metode, ja nisam tog stava, ja sam stava da ne postoji način halal kreditiranja, isto tako sam stava da se sihrom ne može klanjati sihr. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala onaj, na mnogo načina dao da čovjek, isto kao što ćeš vraćati kredit, isto tako možeš vraćati dug. Isto kao što ćeš da otkupiš kreditom onaj stan, možeš plaćati kiriju. Isto kao što možeš da kupiš novog ovoga Tiguana ili Porschea, možeš da vozaš ugljica. I opet imaš auto, a nisi u grijehu. Nisi se suprostala ovaj svoj tala vjer. Dakle, uvijek postoji alternativa. A drugo što su ljudski prohtjev i šefovi, je to već nešto daleko od imana. Kaže, zabrana alkohola je došla nakon Uhuda, pa su ashabi, za one prijatelje koji su umrli, onaj, se pitali šta će biti sa njima. A umrlo su na njihovim stomakom bio alkohol, pa je Al-Čar objavio ovaj ajet i on se odnosio na njih, a ne nikako na oni koji su htjeli da konzumiraju alkohol poslije, pošto danas čitam, ima, kaže, halal vino. Halal vino, halal piva i tako dalje. Ja kažem da su to bolesne duše, bolesni umovi, onaj ko traga zatim, znači da se on još uvijek nije riješio svoga džahelijeta, istog razloga što, pored svih pića na dunjalku, on je morao naći to. To nularca. Nema veze, nularca to nularca. Ne postoji nularca, da se razumijemo. Šejh Albani kaže, ne postoji nularca. Pitao sam čovjeka koji se bavi hemijskim procesima, rekao, dema Allah, reci, hoću da imam dokaz, protiv sebe za sebe, kaže on Harbine, nemoguće proizvesti pivo, a da nema fermentaciju u njoj. I kaže, 0,000040 i 8. 8, kaže, onaj, to je udio, mislim, 10.000. Međutim, šerijski propis je da ono što opijam roba haram ga je malo. Što kaže jedan šejh, tema lahat, rec, za nularcu. Kaže, popio sam dvije, nisam mogu naći auto na parke. I nikad više, kaže, ja kaj ne shvatio da je halal. Helen mis. Ali ja govorim ovdje, dakle, da to, čovjek je bolje, hoću halal vino, čuje halal vino. Evo sad je Kraš je sad izbacio onaj čokolad sa čvarcima. Ja kažem, sve što je od Kraša, nemojte kupati, nemojte jesti. Zbog čega? Zato što nužno će kroz mašine, različite mašine gdje prolazi čokolada ili keks ili ono, zakrašit će toga, ostaće tragovi toga, razumijete? Neće vam sad napraviti 100 mašina za 100 proizvoda. Dakle, daleko od toga. Tako da, onaj, shodno i tome i ovaj ajet, molim Malanušan da se nagraje svakim dobrom, u samo dana se nagraje vidom Hamidom Hamidom. Pa se vidimo ako bude idući petak.